u ovom drugom dijelu hutbe, poštovane džematlije, dragi gosti musafiri, upoznati ste i svjesni kroz šta sam ja i moja porodica prošli u proteklih 15 dana. Nije bilo nimalo lahko, ali uz Allahu Dželešanu pomoć, uz podršku sviju vas, uz podršku islamske zajednice, prijavio sam policiji, pronašli su ga, odradili svoj dio posla, priveden i sankcionisan, na što sam naravno zahvalan policiji i kao čovjek i kao imam ovoga džemata. Hvala Allahu Dželešanu, to je sad iza nas. Mi smo dobro, alhamdulillah, zdravo i vjerujemo, ako Bog da, inša Allah, da se ovo neće više nikada i nikome desiti, ako Bog da, amin. Drage džematlije, dragi gosti, musafiri, uvijek sam govorio da musafiri donose bereket u džemat. Pored tog bereketa, vi ste donijeli podršku svome bratu muslimanu. Vi imate nekoliko blagodati. Na početku imate dovu od sviju nas, da vas Allah Dželešanu nagradi i da vam podari svako dobro. Velika je stvar što ste danas tu sa nama, da znamo da nismo sami nikada. Moje džematlije povratnici to zaslužuju i moje džematlije povratnici su se danas uvjerili u to. Vi musafiri donosite bereket u naš džemat, što je vrlo važno i što nam treba. Odlazite oproštenih grijeha, ako Bog da, inša Allah, i vaše dove su kabul, primljene kod Allaha Dželešanuhu, jer dova musafira se prima, pa kućete veću nagradu svoga dolaska u naš džemat blagaj. Zato vas molim, kada krenete, da nas spomenete u vašim dovama, a ja znam da hoćete, da nas Allah Dželešanuhu učvrsti na ovim prostorima, da nas ojača i da nam On, ako Bog da, inša Allah, bude na pomoći. Mi ćemo, ako Bog da, inša Allah, i dalje nastaviti raditi hajr, nastaviti raditi dobro, širiti ljubav, kao što smo to i do sada činili, mir, suživot na ovim prostorima, jer nam to itekako treba. Poučavati našu dragu djecu da budu moralni i čestiti građani džematlije, našeg džemata, ali i našega grada, moleći uzvišenog Allaha Dželešanu da nas pomogne na tom putu. Amin. Ja Rabbi, Arhamer Rahimin.